Nakon mišljenja strane advokatske kancelarije da bi jednostrani raski dugovora mogao biti štetan po državu, vlada je kompaniji Tara Resources dala rok od dva mjeseca da otkloni nepravilnosti iz studije izvodljivosti za Rudnik Brskovo. Ukoliko to ne urade u ovom roku, prema riječima resornog ministra Saše Mujovića, koncesioni ugovor koji je za 14 godina šest puta aneksiran, bit će raskinut. Smatramo da su problemi, odnosno nedostaci koje, su, koje, su, koje smo detektovali, sistemskog karaktera, da ih je praktično izuzetno teško, da tako kažem, ispuniti i popraviti u narednih 60 dana, jer vrlo je teško obezbijediti neki bezbjedni način deponovanja jelovine, teško je obezbijediti neki novi način separacije žive koja neće ugrožavati zdravlje ljudi. Ako zaista sve to uspiju raditi za 60 dana, onda bi išli u sljedeću fazu, a to bi bila izrada detaljnog prostornog plana. Dodaje da i nakon toga vladu obavezuje stav Instituta za javno zdravlje i Agencije za zaštitu životne sredine da rudnika u Mojkovcu ne smije biti zbog zdravlja građana. Umeđu vremenu će, kaže Mujović, vlada pokušati s investitorom da dogovori sporazumni raskid ugovora. I smatram da je za obje strane sporazumni raskid najbolji. Što se tiče ako me pitate koliko smo spremni daleko da idemo vezano za sporazumni raskih dugovora, prema preporuci ove agencije, odnosno advokatske kancelarije, mi smo spremni da vratimo bankarsku garanciju ovoj kompaniji. Koji god scenariju da bude, ova priča će definitivno biti završena u naredna dva mjeseca, kaže Mujović. Arbitraža je također opcija, ali ponavlja da koncesionar samo u teoriji ima osnov da tuži državu, jer je bio privilegovan, a ne oštećen. A koji je investitoru takav status omogućio, takođe će istraživati. Ne da Crna Gora nije imala bančekinski odnos, nego je imala nedopustivo tolerantni odnos prema investitoru. A to što kaže nedopustivo, to treba mi u našem dvorištu da sredimo, da se time kad ovo završimo bavimo, jer bilo je nekih stvari koje, o kojima treba da pričamo, i da se pogledamo u oči. Radna grupa za analizu ugovora o koncesiji za rudnik Brskovo nedavno je predložila vladi da se više ne produžava koncesija za rudnik iz data 2010. godine, nakon čega je premijer Spajić tražio dodatne analize o mogućoj šteti koju bi pretrpjela država ako bi koncesionar zbog raskida ugovora pokrenuo arbitražu ili tužbu.